Nakon događanja naroda, kako je nazvana nasilna smjena vlasti u Vojvodini i uspostavljanje kontrole nad rukovodstvom Kosova, Slobodan Milošević imao je pripremljen teren za početak izvoza svoje AB revolucije izvan granica Srbije. Prva na redu bila je Crna Gora. Loša ekonomska situacija, inertno partijsko i republičko rukovodstvo koje je sve više gubilo osjećaj za realne probleme građana, te izostanak podrške organa Savezne države Crnoj Gori bili su idealno tlo za nastavak političke akcije koja je u krajnjem trebalo da ostvari ključni cilj da se kroz glasove članova iz Crne Gore, Vojvodine, Kosova i Bosne i Hercegovine omogući kontrola Slobodanu Miloševiću nad presjedništvom Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Dio političkih elita i danas želi zamagliti pravu suštinu tih događaja. Jedni žele oprati svoju političku biografiju, odnosno neistinito prikazati događaje u kojima su učestvovali, a drugi jer im to odgovara za ostvarivanje današnjih političkih ciljeva. Zato ovu epizodu serijala posvećujemo događanju naroda u Crnoj Gori. Model koji je pripremljen za smjenu rukovodstva Vojvodine, a koji je podrazumijevao kombinaciju populizma, korišćenje lošeg položaja radnika, nacionalnih tenzija u pokrajini Kosovo, te letargije u kojoj su se nalazila tadašnja rukovodstva, uspješno je usavršen i sproveden u Crnoj Gori. Već u ljeto 1988. Odbor za organizovanje mitinga solidarnosti sa Srbima i Crnogorcima sa Kosova na čelu sa Miroslavom Šolevićem zatražio je organizaciju mitinga u tadašnjem Titogradu. Stav crnogorskog rukovodstva bio je da nema potrebe organizovati taj skup i da je predsjedništvo SFRJ donijelo odluku da se mitinzi ne mogu izvoziti izvan Srbije. Oni su ipak popustili pred Šolevićevim pritiscima, pa je 20. avgusta 1988. godine na trgu Ivana Milutinovića u Titogradu održan miting solidarnosti sa Srbima i Crnogorcima na Kosovu. Nakon toga održan je još jedan u Kolašinu. Ti skupovi protekli su relativno mirno. Koreografija, parole i poruke koje su se čule targetirale su navodnu pasivnost crnogorskog rukovodstva zbog osnovnih ljudskih prava na Kosovu. Nakon mitinga u avgustu, novo okupljanje desilo se u Nikšiću 18. septembra 1988. godine na dan oslobođenja tog grada. U pripremi mitinga Šolević je u beogradskim medijima oštro napadao crnogorsko rukovodstvo, optužujući ga za inertnost u politici prema Kosovu. Pored Nikšića, tokom septembra 1988. godine, slični mitinzi održani su i na Cetinju i Andrijevici. Bez obzira na široko organizovanu mrežu podrške, oštru retoriku i masovnost mitinga održanih tokom avgusta i septembra 1988. godine, baš kao u slučaju Vojvodine, početni pritisak nije uspio da izazove očekivano nezadovoljstvo koje bi pokrenulo smjenu crnogorskog partijskog i državnog rukovodstva. Već tada tom rukovodstvu je na osnovu političkih analiza, ali i obavještajnih podataka, bilo jasno da iza organizacije događanja naroda stoji zvanična Republika Srbija, odnosno Slobodan Milošević. Crnogorska služba državne bezbjednosti, a time i republičko rukovodstvo, su imali informaciju da u julu 1988. godine u sklopu priprema za destabilizaciju Crne Gore Slobodan Milošević prekida ljetovanje u Kuparima i dolazi u vilu se kod Nikšića kako bi se susreo sa Radoslavom Banjom Bulajićem, direktorom Željezare Boris Kidrić, iz Nikšića i članom Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije. Znali su i za mnoge druge kontakte i komunikacije vezane za događanja naroda u Crnoj Gori. Mitinzi iz avgusta i septembra 1988. godine
pokazali su da crnogorsko rukovodstvo nema potpunu kontrolu nad situacijom, ali da i pored toga njihova vlast nije ugrožena. Kako se priča o ugroženosti Srba i Crnogoraca na Kosovu nije najbolje primila u Crnoj Gori, planeri pre vrata se odlučuju da novi talas demonstracija bude pokrenut na narativu o lošem ekonomsko-socijalnom položaju crnogorskih radnika, otuđenosti partijskih elita i generalnim nezadovoljstvom naroda stanjem u Republici. Ovaj talas dobija organizovanu formu 7. oktobra kada radnici Radoja Dakića obustavljaju rad i pred upravnom zgradom započinju protest. Tražili su povećanje plata i uzvikivali parole. Dolje foteljaši, dolje kapitalisti, lopovi, dolje nesposobni, dolje ruke iz plitkog radničkog džepa, živjelo srpsko rukovodstvo, živio Slobodan Milošević. Je li vas sramota, radnička klasa je gladna? Vrlo brzo njima se pridružila grupa od oko 40 do 50 studenata. Kratko su se zadržali u okviru fabrike Radoje Dakić i pozvali radnike da im se pridruže u radikalizaciji protesta. Kolona je krenula prema Skupštini Crne Gore, gdje je već oko 16 sati bilo oko 10.000 građana. Poruke o socijalnim zahtjevima radnika i malim platama brzo su zamijenile one koje su bile upućene predstavnicima vlasti u Crnoj Gori, a koje će biti dominantne u svim narednim fazama događanja naroda. Izdali ste Kosovo, Slobo, sloboda. Izdali ste Sloba, Kosovo je naše, ostavke, ostavke. Skupština je naša, kukavice napolje. Kasno uveče, 7. oktobra, održana je zajednička sjednica najvažnijih predstavnika državne i partijske vlasti. Za Veselina Đuranovića nije bilo dileme. Po njemu je miting ispred Skupštine kopija prevrata u Novom Sadu. Nakon višesatnog sastanka, donešena je odluka da se demonstracije nasilno razbiju. Policija je ujutru, 8. oktobra, pozvala okupljene da se raziđu i relativno brzo, bez većih posljedica, razjurila okupljene. Nezadovoljni načinom na koji je rasturen miting u Titogradu, radnici dvije smjene Nikšićke željezare uz logističku podršku partijskih kadrova iz opštine Nikšić 8. oktobra uputili su se autobusima prema Titogradu. Na 18. kilometru od Nikšića, u mjestu Žuta Greda, policija je zaustavila autobuse i zabranila im da nastave put za Titograd. Nakon početne rasprave, radnici su kamenicama i drugim predmetima napali policiju, koja je odgovorila upotrebom suzavca. Jedan dio radnika bio je povrijeđen u pokušaju da preskakanjem zaštitnih ograda na putu pobjegne od suzavca, što je stvorilo novu napetost. Radnici željezare vratili su se u Nikšić i počeli se okupljati ispred zgrade opštine. Podrška crnogorskom rukovodstvu stigla je od vlasti Slovenije i Bosne i Hercegovine. Zbog narušene političke situacije u zemlji, predsjedništvo Saveza komunista Crne Gore pred članovima Centralnog komiteta postavilo je pitanje sopstvenog povjerenja. Na sjednici održanoj 14. oktobra 1988. godine Centralni komitet dao je apsolutnu podršku predsjedništvu. Ovim nije uspio plan da replikom 8. sjednice crnogorsko rukovodstvo doživi sudbinu Ivana Stambolića. Oktobarski neuspjeh nije promijenio planove vlasti u Beogradu, a podaci koji su stizali iz sektora bezbjednosti jasno su ukazali da se radi o organizovanom pritisku na crnogorsku vlast. Posljednja faza rušenja crnogorskog rukovodstva odigrala se u januaru 1989. godine. Ključnu ulogu u tim procesima preuzeli su pojedinci iz fabrike Radoje Dakić, kao i predstavnici partijskih organizacija na univerzitetu.
10. januara radnici Radoja Dakića i studenti počeli su okupljanje i krenuli ispred Skupštine, gdje se brzo okupilo oko 10.000 ljudi. Miting je postajao sve masovniji, a prema nekim procjenama u noći između 10. i 11. januara okupilo se nekoliko desetina hiljada ljudi. Na improvizovanoj bini cijeli dan i noć smjenjivali su se govornici koji su oštro kritikovali rukovodstvo. Narednog jutra, tačnije 11. januara, okupljenima se obratio potpredsjednik Skupštine i saopštio im da su svi zahtjevi demonstranata prihvaćeni i da je kompletno partijsko i državno rukovodstvo Crne Gore podnijelo ostavku. Kao i u slučaju Vojvodine, ubrzo je uslijedila čistka kadrova odanih prethodnoj vlasti. Njihove pozicije brzo su preuzeli pojedinci odani Slobodanu Miloševiću, a kompletna tranzicija vlasti izvršena je na 10. vanrednom kongresu Saveza komunista Crne Gore u aprilu 1989. godine. Tada na funkcije dolaze Momir Bulatović, predsjednik Centralnog komiteta, Milo Đukanović, sekretar Centralnog komiteta, kao i članovi predsjedništva, od 11 članova, među kojima su Svetozar Marović, Dragan Radonjić, Srđan Darmanović, Milica Pejanović-Đurišić. Nakon toga uslijedili su prvi višestranački izbori, a Crna Gora je pod vođstvom Bulatovića i Đukanovića krenula putem nacionalizma, nedemokratske tranzicije, ekonomske devastacije i podrške i učešća u ratovima 90. godina prošlog vijeka.